Dobro veče, ja sam Bojan Nikolić i vodim vas u šetnju kroz grad. Počinjemo je najvažnijim događajima. Čedomir Jovanović tužio stečajne upravnike za delove Fidelinke koji su izdati u zakup njegovoj firmi Agrohub i tražio da im se zabrani ulaz na posed. U mesnoj zajednici Ker primetan pad broja stanovnika koji se iz ekonomskih razloga sele u druge gradove i države. U Zavodu za javno zdravlje predstavljen projekat Budi drugačiji. Zimska služba spremna za snežne padavine. Preuzimanje Fidelinkine fabrike testa od firme Čedomira Jovanovića Agrohub trebalo je da bude obavljeno 25. novembra, nakon što je stečajni upravnik otkazao zakup ovoj firmi zbog nepoštovanja obaveza kako prema zakupodavcu, tako i prema radnicima. Međutim, kako saznajemo, na dan isteka zakonskog roka za žalbe, stigla je tužba na ime stečajnih upravnika za delove Fidelinke koji su izdati u zakup Agrohubu. Uz tužbu je stigao i zahtev za izdavanje rešenja o privremenoj meri u kojoj se traži sudsko obustavljanje preuzimanja, odnosno zabrana stečajnom upravniku da uđe na posed. U međuvremenu, zaposleni u fabrici testa su ostali bez posla jer su imali ugovore na određeno vreme koji su istekli 2. novembra i nisu produženi. Zahtevom za izdavanje privremene mere Čedomir Jovanović je zapravo blokirao stečajnog upravnika Fidelinkine fabrike testa. Ukoliko sud izda ovu meru, stečajnom upravniku biće zabranjen pristup fabrici, ali i ako ne izda, izdavanje u zakup nije moguće. Situaciju dodatno može da prolongira žalbom na prvostepenu odluku suda u Subotici, o kojoj odlučuje apelacioni sud u Beogradu. I oni imaju obavezu da u kratkom roku, jeli, privremenoj meri se uvek odlučuje u kratkom roku na sudu, ali koliko će to trajati ja vam ne bi mogao reći. Šta je tu problem? Problem je ukoliko ne dođe do preuzimanja, jeli, ulaska u posed stečajnog upravnika, ne može ni da se bez obzira na raskid ugovora od strane stečajnog upravnika, ne može ni da se objavi javni poziv za prikupljanje ponuda drugih zakupaca zainteresovani koji bi uzeli testeru i nastavili rad. Kako saznajemo, fabrika testa uopšte ne radi jer nema ni ambalaže ni sirovina, a od novembra ni zaposlene, iako postoji rešenje inspekcije rada od oktobra meseca po kojem zaostale zarade moraju da se isplate, sada već bivši radnici testere kažu da se do danas to nije desilo, jedino je deo doprinosa uplaćen. Od 2. novembra, znači, rečeno nam je da će nam biti isplaćeno zajedno sa ostalim radnicima koji su ostali da rade plate, međutim, ni dinara još nismo dobili. Ni po onome rešenju od inspekcije rada, radnicima fabrike testa ni dinara nije isplaćeno. Što znači da nama Agrohub duguje ukupno 4 cele plate. Čedomir Jovanović tvrdi da su ulaganja njegove firme Agrohub prema Fidelinki tolika da postoji i dug prema njemu. Uporedo i nezavisno od ove situacije, kako saznajemo, na Privrednom sudu u Subotici vodi se proces u kom je Fidelinka tužila Agrohub zbog dugovanja zakupa. Iza svih pomenutih postupaka Čedomira Jovanovića, od preuzimanja zakupnine u martu ove godine nad delovima Fidelinke, a sa tim i svih dugovanja prethodne firme, pa do najnovije tužbe i blokade stečajnog upravnika, ostaje nejasan njegov ekonomski motiv, imajući u vidu visoku zakupninu od čak 12.000 evra, kao i činjenicu da ova firma uopšte ne privređuje. Javno preduzeće Subotica Gas proslavilo je danas 10 godina postojanja i rada svečanim programom u Velikoj vesnici Gradske kuće. Obeležavanju ovog značajnog jubileja prisustvovali su brojne zvanice, gradonačelnik Jene Magle i predsjednik Skupštine grada Ilija Maravić, članovi gradskog veća, poslovni saradnici preduzeća, predstavnici Srbija Gasa, kao i brojni predstavnici političkih partija u Subotici i direktori drugih javno-komunalnih preduzeća u našem gradu i naravno sami zaposleni. Direktor Subotica Gasa Dragan Božinović je ovom prilikom istakao da je period od 10 godina respektabilan, ali da se prave planovi za narednih 5 godina poslovanja. On je napomenuo da je ovo javno preduzeće jedno od najuspešnijih u gradu, kako sa aspekta finansija, tako i u tehnološkom smislu. Subotica Gas dočekuje deceniju postojanja sa 9.000 korisnika u Subotici. Jedan od najstarijih delova grada je mesna zajednica Ker,
koje se prostire između Beogradskog puta, Pačirske pruge, linijom generalnog urbanističkog plana i ulica Ivangradske, Ivana Antunovića, Dinka Šimunovića i Vinodolske. Ova mesna zajednica broje oko 4000 stanovnika s tendencijom opadanja zbog migracija stanovništva, uglavnom iz ekonomskih razloga, u druge gradove i države. Mesna zajednica Ker važi za jednu od infrastrukturno sređenijih gradskih naselja sa solidnom izgrađenom vodovodno, kanalizaciono i asfaltnom mrežom, parkom, dečijim igralištima, sportskim terenima, vrtićem i osnovnom školom. Međutim, i pored brojnih uspešno rešenih projekata u mesnoj zajednici Ker se i dalje javljaju problemi. Najveći problemi koji imamo su upravo kerska deponija. Iskreno rečeno, mnoge vlasti unazad 20 godina pred svake izbore dolaze da se slikaju i obećavaju da će rešiti taj problem, ali ga ne rešavaju. On je kompleksno pitanje i treba će još dugo vremena da se to reši. Ali postoje neke stvari koje moraju da se urade. Svima nama je poznato da danas veliki broj ljudi ima problema sa alergijom, ambrozijom. Ali recimo mi znamo da je kompletno kerska deponija pokrivena sa ambrozijom. Znači, zaista mora da uđe u jedan ozbiljan program čišćenja i održavanja i košenja tog dela. Imamo recimo jedno goruće pitanje i neshvatljivo da do danas to nije rešeno, a to je ulica od nekih 100 metara doktora Franje Sudarevića koja, verovali, nema vodovodnu mrežu. Da je to problem od nekoliko kilometara, da zahteva veliku investiciju, to bi razumeli. Ali da nekoliko godina unazad mi ne možemo da, pored gotovog projekta, da se izborimo da to uđe u redovan plan i program, to je neshvatljivo, ali moram tu da kažem jednu stvar. Zaista ove godine imamo razumevanje od lokalne samouprave i siguran sam da će u ovoj godini to biti urađeno. Novi saziv Skupštine mesne zajednice radno privodi kraj 2015. i ulazi u 2016. godinu. Očekuju da će uspešno sve projekte na vreme privesti kraju i svojim sugrađanima olakšati svakodnevni život. Pa imamo još gotove projekte za vodovod u toj ulici dr. Franje Sudarevića i kanalizacija, i ta ulica je ujedno posle toga u planu i asfaltiranje. Jasno nam je da neće biti to kompletno završeno u sledećoj godini, ali bit ćemo zadovoljni ako uradimo dve stvari. Ako uspemo da uradimo kanalizaciju ili vodu, odnosno prvo vodu pa kanalizaciju. Zatim imamo gotove projekte za asfaltiranje Drinske ulice, Dragutina Domjanovića. Imamo, znači, gotove projekte. Ne treba mnogo da čekamo, najveći je problem obezbediti sredstva. Trenutno u toku jeste postavljanje trojezičnih tabli sa nazivima ulica. To ono što je trenutno sada aktuelno, isto tako ozelenjavanje parka u Leskovačkoj ulici. Također bih se ja nadovezao na Markovu priču da se zahvalim ja Čistoći i Zelenilu, koji trenutno rade obrezivanje platana u Igmanskoj ulici, u ulici Lazara Bačića, Ulmera Gašpara. Imamo još, nažalost, svaki dan dobijamo prijave građana po pitanju rupa na ulicama. Gledamo da to saniramo kako je god moguće, obraćamo se nadležnim institucijama i jeste da je trenutno u toku izgradnja magistralnog vodovoda, odnosno rešavanje takozvanih problema krajeva vodovodne mreže na ulici, na primjer, Panonskoj, Vase Pelagića, Drvarskoj. Mesnu zajednicu Ker odlikuje domaćinstva sa pretežno starijim žiteljima, među kojima preovladava prava komšijska atmosfera, mir i tišina. Jedna od prednosti života u mesnoj zajednici Ker je i visoka stopa bezbednosti, ali i neposredna blizina centra grada, gradske bolnice i industrijskih zona. Iz Kancelarije Severno-Bačkog upravnog okruga obaveštavaju registrovana poljoprivredna gazdinstva da je u toku otkup tovnih svinja. Svi zainteresovani treba da se jave načelniku okruga radi dogovora sa klanicama ili direktno klanicama Industrije mesa Matić i Neoplant iz Novog Sada, PKB Imesu iz Padinske Skele, Alf Prometu iz Kaća i Juhoru iz Jagodine. Kupovina će se vršiti najkasnije do 10. decembra. Projekat Budi drugačiji Zavoda za javno zdravlje u Subotici biće realizovan zahvaljujući sredstvima koje je dobio od Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Partneri na projektu su Savetovalište za mlade Doma zdravlja, Kancelarije za mlade i Politehnička škola iz Subotice, kao i Udruženje za mlade Olovka piši srcem i Udruženje AKA. Cilj projekta je poboljšanje kvaliteta komunikacije, razvijanje tolerancije na različitost i smanjenje svih oblika nasilja među mladima kroz osnaživanje srednjoškolaca. Projekat će se realizovati u narednih 7 meseci.
Prema podacima Doma zdravlja u Subotici od 2010. godine broj registrovanih fizičkih oblika nasilja je u stalnom porastu. Fizičko nasilje predstavlja samo vrh ledenog brega, a različiti oblici verbalnog nasilja višestruko su prisutni u našoj sredini, ističe doktorica Nada Kosić-Bibić, koordinatorka projekta Budi drugačiji, načelnica Centra za promociju zdravlja. U vezi sa tim, cilj našeg projekta praktično jeste da radimo na osnaživanju prvenstveno mladih, na jačanju njihovih kapaciteta kako bismo doprinijeli da oni na jedan kvalitetni i konstruktivniji način rešavaju konflikte i probleme koji naravno postoje u njihovom odrastanju. Ciljem je svakako da ih motivišemo da se uključuju u razne kreativne i sportske aktivnosti, da na taj način unapredi kvalitet svog života i svakako je cilj da smanjimo prisutno sve oblike nasilja, naravno kod prvenstveno mladih. Ciljna grupa su učenici srednjih škola iz Subotice i Bačke Topole, a u okviru projekta planirane su brojne aktivnosti zasnovane pre svega na vršnjačkoj edukaciji. Vršnjačka edukacija se pokazala kao najefikasniji način prenošenja i usvajanja znanja i veština kod srednjoškolaca, tako da smo u okviru ovog projekta planirali da se organizuju dva seminara za edukaciju vršnjačkih edukatora, znači ukupno će biti obuhvaćeno 30 srednjoškolaca iz subotičkih srednjih škola i srednjih škola iz Bačke Topole, koji će biti edukovani i osposobljeni da realizuju radionice i tribine, znači za svoje vršnjake. U projekat Budi drugačiji uključena je i Kancelarija za mlade, čija je jedna od uloga promovisanje projekta putem socijalnih mreža. Postoji dakle nekoliko kreativnih napora da mi zapravo dođemo do mladih i da mladi budu uključeni direktno u ovaj projekat. To je svakako taj likovni konkurs koji smo spominjali i nešto kasnije, dakle sredinom ove godine je raspisan kratak konkurs za kratak video klip. I dakle negde imaju za cilj, kao što sam već napomenula, da se mladi uključe, ali također da na svoj neki kreativan način doprinose alternativnim rešenjima prevencije, dakle nasilja. Za realizaciju projekta Budi drugačiji odobreno je 250.000 dinara, a projektne aktivnosti će trajati od decembra do kraja juna 2016. godine. U organizaciji Unije žena Srpske napredne stranke Subotica povodom meseca borbe protiv narkomanije, psihijatar dr. Branko Đorđević održao je predavanje o bolestima zavisnosti. Prema podacima Subotičke bolnice, u našem gradu je registrovano oko 3000 zavisnika, od kojih najmlađi ima samo 13 godina, ali se pretpostavlja da ih ima oko 10.000. Predispozicija za uzimanje narkotika i svih psihoaktivnih supstanci je nezadovoljstvo deteta, smatra dr. Dodević. Kako ističe, narkomanija je postala socioekonomski i društveni problem, to je primarno, a zdravstveni problem je onaj koji se razvija tek kasnije i tu je uloga porodice presudna. Tokom predavanja dr. Đorđević je govorio o promjeni ličnosti zavisnika, ističući nedostatak griže savjesti, menjanje karaktera, kao i činjenicu da zavisnici imaju poremećen identitet, postaju asocijalni i agresivni, skloni krađi i rasprodaji imovine. Zdrav stil života je najbolja prevencija, zaključuje dr. Đorđević i dodao da to znači okretanje mladih realnim životnim događajima, a ne imaginaciji koju nudi svet droge i narkotika. Po završetku tribine, svi prisutni popunili su anketu o riziku zavisnosti od interneta, što će, kako je najavljeno iz Unije žena Srpske napredne stranke, biti tema sljedećeg predavanja. Služba hitne medicinske pomoći je tokom novembra imala 950 lekarskih intervencija u gradu i vangradskim punktovima Bajmok i Čantavir. Najčešće su se javljali pacijenti koji imaju bolesti kardiovaskularnog sistema. Veći broj pacijenata je vožen na hospitalni tretman zbog moždanog udara. U ambulanti službe hitne medicinske pomoći pregledano je preko 1450 pacijenata, a transportne ekipe su imale 1700 intervencija, transport na specijalistički pregled u druge centre i davanje terapije kućnim uslovima. Zbog akutnog infarkta srca, tokom oktobra na Institut kardiovaskularne bolesti je prevezeno 11 pacijenata. Od 23. novembra, zbog radova u ulici Petefi Šandora, u kojoj se nalazi služba hitne medicinske pomoći, navedena služba prima pacijente u ambulanti Ogranak 4 na Halaškom putu broj 55 u periodu od 20 do 7 časova ujutru, kao i vikendom, od subote u 14 časova do ponedeljka u 7 časova. Služba za zdravstvenu zaštitu dece dežurstvo obavlja u dečijem dispanzeru od 20 časova do ponoći. Radnim danom pacijenti se isključivo javljaju izabranom lekaru, podsjećaju iz doma zdravlja. Iščekujući prvi sneg,
Mnogi se pitaju da li je zimska služba spremna na sve nedaće koje on sa sobom nosi. Prema rečima direktora Direkcije za izgradnju grada Blau Petera, u slučaju snežnih padavina ne bi trebalo da bude problema u funkcionisanju grada, prvenstveno u saobraćaju. Program rada zimske službe za predstojeću zimu je napravljen i usvojen. Izvršena je tehnička provera zimske mehanizacije koja je stavljena u stanje pripravnosti. Direkcija za izgradnju grada završila je sve administrativne poslove i potpisala ugovore sa javnim komunalnim preduzećem Čistoće i Zelenilo, kao i sa Park Palićem, koji su se obavezali da će obavljati poslove zimske službe na teritoriji opštine Subotica, kao i zaštićenog dela naselja Palić, okolina jezera i stoletni park. Do 1. januara mi imamo sklopljene ugovore za zimsku službu i nakon usvajanja budžeta za 2016. godinu obnavljaju stvari, prave se novi ugovori za period od 1. januara do 15. marta dok traje zvanično zimska sezona. Cena koja je predviđena, znači iznos do 31. decembra je 10.500.000 dinara za JKP Čistoće i Zelenilo i 600.000 za Park Palić. To je predviđeno, a stvarno utrošena sredstva zavise od vremenskih prilika, od broja akcija. Ove godine čišćenje će obavljati 8 kamiona za čišćenje snega, upotrebu soli i sitnih kamenčića, kao i određeni broj malih avanta za čišćenje pešačkih staza, a i predviđena je upotreba teške mehanizacije u vanrednim situacijama. Dodatno angažovanje sredstava zavisi od proglašenja vanredne situacije. Po vanrednoj situaciji šta preuzima ulogu vođenja i rukovođenja rada zimske službe i u tom slučaju iz gradskog budžeta se određuju dodatna sredstva za potrebe angažovanja dodatne mehanizacije. Zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra od 8 do 11 časova, strujenje će biti u Velikom Radonovcu, ulicama Venac, Bratstva, Jedinstva, Palmina, Borova i Vrtna. Od 9 do 12 časova strujenje će biti u Višnjevcu, Stevana Banjanina i delu Ćopićeve. Od 10 do 12 časova struje neće biti u Bajmoku, ulicama deo JNA od Male Kapelske prema pruzi, Mala Kapelska, deo Partizanske između Frana Supila i Mala Kapelske, deo Frana Supila od JNA do Kosovskog trga, Golubova, Beogradska, deo Frankopanske od JNA do Vlade Ćetkovića, deo Vlade Ćetkovića od Frankopanske do Save Kovačevića, Save Kovačevića, Nova, 11. Nova, Ružina, Kolodvorska, Željeznička. Od 12 časova i 40 minuta do 14 časova i 30 minuta strujenje će biti u Subotici, ulicama Ilirska, Luke Botića, Jeneja Kalmana, između Dože Đerđa i Travničke. Na redu su informacije iz sporta. U 10. kolu SEHA Gazprom lige rukometaši Spartak ovaj puta poraženi su na domaćem parketu od ekipe Vojvodine iz Novog Sada rezultatom 25:28. Novosađani su imali prednost od početka susreta koji su putari jurili i stizali, ali nisu imali snage za potpuni preokret te su svojim greškama omogućili protivniku miran finiš utakmice. Vojvodina je prvom poluvremenu od početka sticala prednost. Napad Spartak ovaj puta u dve trećine prvog poluvremena je loše funkcionisao kao i odbrana, pa je Vojvodina u 20. minutu imala 6 golova prednosti. Iako su u samom finišu Subotičani prišli na 12:14, Lale su u poslednjem minutu preko Nikolića Jovanovića stekle 12:16. Početkom drugog dela putari su probudili nadu svojih navijača ponovo istopivši prednost gostiju. Nakon isključenja gostujućeg trenera zbog žustih protesta, putari izjednačaju rezultat na 6 minuta pre kraja utakmice, ali snage za preokret nije bilo, te su igrači Vojvodine pametno iskoristili svaku grešku i priveli meč kraju svoju korist rezultatom 25:28. Narednu utakmicu Spartak ovaj put igra u subotu Našicama protiv ekipe Nekse. Za pobedu nad Vojvodinom nije dovoljno samo zalaganje, a moja ekipa je danas to imala. Ja ne mogu ni jednog momenta na tom segmentu da im zamerim. Ali za pobedu nad ovakvom ekipom treba i kvalitet. Danas ga mi nismo imali, a jedan od ključnih razloga je slaba igra našeg organizatora igre Đekića. Đekić je dobro je poznato koliko znači našoj ekipi. Večeras nije imao dan. Ali mu ne zameram mu, jer je to igrač koji je nosio našu igru u posljednjih godinu i po dana. Ima i on pravo da jednu utakmicu odigra slabo. Za nas nije povoljno što je to bilo. Danas protiv Vojvodine, ali kažem, kvalitet je pobedio.
Mi smo se spremali za Vojvodinu i dali smo sve od sebe da danas pobedimo, ali očigledno da to nije bilo dovoljno. Poveću od sebe loša realizacija sa 6 metara, nismo bili dovoljno koncentrisani, naravno protiv ekipe kao što je Vojvodina, to zna vrlo skupo da košta i to se upravo tako i desilo. Kako nas vrijeme očekuje sutra, pogledat ćemo u narednim minutama. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčane intervale uz promenljivu oblačnost. Duvaće slab severni i severoistočni vetar. Pritisak će biti iznad normale. Minimalna temperatura 4, a maksimalna dnevna do 11 stepeni. Očekuje se relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih osoba. Izvesne tegobe mogu osjetiti srčani bolesnici i astmatičari. Mogući su problemi sa snom i glavobolja kao meteoropatske reakcije. Za kraj, podsjećamo se najvažnijih vesti. Čedomir Jovanović tužio stečajne upravnike za delove Fidelinke koji su izdati u zakup njegovoj firmi Agrohub i tražio da im se zabrani ulaz na posed. U mesnoj zajednici Ker primetan pad broja stanovnika koji se iz ekonomskih razloga sele u druge gradove i države. U Zavodu za javno zdravlje predstavljen projekat Budi drugačiji. Zimska služba spremna za snežne padavine. Prošetali smo kroz grad ove srede. Ostanite uz Radio Televiziju City. Prijetno veče.